O migrantskoj i bezbjednostnoj situaciji u Bosni i Hercegovini i nasilnim vraćanjima migranata sa hrvatske granice, pregovorima sa Hrvatskom vezanim za granični prelaz Svilaj, ali i drugim aktualnim temama za novi dan govori ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, gospodin Selmo Cikotić. Dobro vam jutro i dobrodošli. Hvala što govorite za novi dan. Dobro jutro vam. Evo, pokušat ćemo pametno da iskoristimo ovo vrijeme, jer još samo 15 minuta ostalo je do kraja emisije. Gospodine Cikotiću, upravo smo vidjeli prilog o migrantima. Još uvijek su nam svima svježe one slike koje smo vidjeli nedavno, a to su slike torture nad migrantima od strane hrvatske policije. Nekako nesigurno se zaista osjećamo u svijetu u kom bilo koji čovjek ima takav tretman kakav su migrantima priuštili pripadnici hrvatske policije. Da li je vas iznenadilo ono što ste vidjeli? Nisam iznenađen zato što praktično od preuzimanja dužnosti od prije više od godinu dana ja imam izvještaje sa terena o tome da se veliki broj migranata kroz pushbackove vraća sa teritorije Hrvatske upravo na način na koji to i posljednji izvještaj na neki način aktualiziraju. I ja mislim da je to pitanje odgovornosti države, njenog sigurnosnog sistema, posebno ovih policijskih snaga koje su uključene u takve operacije. Mislim da je to pitanje i hrvatske vlade i Evropske unije. I ja mislim da sa jednim svjetskim procesom koji na neki način obuhvata pogotovo ova tri kontinenta, mislim tu prije svega na centralnu Aziju i Sjever Afrike koji u masovnoj mjeri rizikuju svoje živote da bi došli do zapadne i sjeverne Europe, to je jedno civilizacijsko pitanje, to je jedno jako kompleksno pitanje i ne mislim da će se ovakvom torturom i nasiljem prema ljudima koji rizikuju svoje živote da bi došli do nekakve bolje budućnosti riješiti. Gospodine Cikotić, od sada su objavljivani snimci u kojima su vidjeli čak i policijski službenici iz Bosne i Hercegovine koji su svjedočili tim nasilnim takozvanim pushbackovima, odnosno vraćanjima sa granice na sjeverozapadnoj i zapadnoj granici Bosne i Hercegovine. Da li je rukovodstvo granične policije Bosne i Hercegovine pokušalo da riješi ovaj problem ili uglavnom davalo izjave sa ciljem opravdavanja kolega iz MUP-a Republike Hrvatske? Pa mi smo i od granične policije dobijali te izvještaje i na neki način smo i kroz saradnju sa institucijama Republike Hrvatske u mjeri u kojoj smo to mogli, ali više sa međunarodnim organizacijama upoznavali ih sa svim tim izvještajima i ti izvještaji su već duže vrijeme opšte prisutni, rekao bih, i institucijama Republike Hrvatske i države Bosne i Hercegovine i velikom broju međunarodnih organizacija, tako da ponovo se vraćam, to je pitanje države Hrvatske i njene odgovornosti i načina na koji će ona to rješavati. A što za sigurnosnu situaciju u Bosni i Hercegovini znači nasilno vraćanje migranata u Bosnu i Hercegovinu? To je jedan od aspekata migrantske krize ili neke migrantske situacije koja praktično već skoro 5 godina pogađa Bosnu i Hercegovinu, ali mogu vam reći da evo već mjesecima svjedočimo znatno smanjenom broju migranata, znatno kvalitetnijoj kontroli i njihovog kretanja i boravka i daleko kvalitetnijoj organizaciji života i rada migranata. Negdje se posljednjih sedmica taj broj kreće u našim prihvatnim centrima ispod 2.500. Cijenimo da ih vjerovatno negdje do 1.000 ima još u pokretu, u pokušaju prelaska granice, u nekim napuštenim objektima, privatnom smještaju ili šumama, ali u svakom slučaju prije godinu dana u ovo vrijeme imali smo možda 3-4 puta veći broj migranata na prostoru Bosne i Hercegovine. Da, možda neke druge teme i neki drugi problemi izazivaju veće osjećaj nesigurnosti kod građana Bosne i Hercegovine. Šta za sigurnosnu situaciju u Bosni i Hercegovini znače najave Milorada Dodika o odcjepljenju Republike Srpske? Pa nisu to najave koje čujemo prvi put. Ne mislim da to ozbiljni analitičari stanja u Bosni i Hercegovini tretiraju ni kao novu stvar, ni kao posebno opasnu stvar, ali naravno da se tome pridaje potreban značaj i neke ranije krize su počinjale na izgled benignim aktivnostima, govorima, izjavom i tako dalje, ali u svakom slučaju
Ne brinem se da se takav scenario može desiti u Bosni i Hercegovini. Mislim da je dovoljno zrelosti i odgovornosti na svim stranama, a pogotovo na strani međunarodne zajednice koja u ovoj situaciji ima najveći stepen odgovornosti. I dozvolite da možda to prokomentarišem sa dvije, tri rečenice. Međunarodna zajednica je ključne kompetencije predsjedništva, parlamenta i Ustavnog suda ustavnim, odnosno mirovnim i ustavnim rješenjima koncentrisala i dala ih uredu visokog predstavnika. I ne mislim da su korektni svi apeli međunarodne zajednice kad kažu nama vaš je to problem, vi to trebate riješiti. Dakle, ključne kompetencije, zakonodavne, izvršne i sudske vlasti su date jednom institutu visokog predstavnika koji praktično deceniju i po ne koristi te ovlasti. I mi imamo jedan reduciran i nepotpun sistem. I ja mislim da međunarodna zajednica ili treba da koristi te ovlasti ili da kaže da iz bilo kakvih razloga ne želi, ne može, neće da ih koristi i onda ih treba vratiti. Ali povratak tih nadležnosti znači jednu mini ustavnu reformu. Ja mislim da hrabre promjene koje se dešavaju na nivou američke administracije prema Bosni i Hercegovini, na nivou nekih evropskih zemalja prema Bosni i Hercegovini, vodećih, dominantnih, jer i radikalizam koji se javlja opet u nekim evropskim zemljama, ja mislim da ima jedan pozitivan i koristan efekat na ukupno stanje i odnos međunarodne zajednice. Ona znači šta taj radikalizam može da proizvede. Ja sam u nekom konačnom smislu miran. Ja znam da je Bosna i Hercegovina u težim situacijama uspjela da odgovori izazovima vlastite sigurnosti, da održi svoju funkcionalnost i ne sumnjam da će to uraditi sada. Kako, dakle, ocjenjujete političku situaciju i trenutnu atmosferu i ambijent politički u Bosni i Hercegovini? Zvučite onako prilično mirno, optimistično, rekla bih, je li stabilna situacija? Pa, ja bih kazao da je stanje nekakve krize jedno latentno stanje sa kojim je, nažalost, Bosna i Hercegovina navikla da živi. Ja mislim da kad bi ovaj nivo blokade državnih institucija bio nametnut nekoj od najrazvijenijih evropskih zemalja da ne bi jednu deceniju izdržala u takvim uslovima. Bosna i Hercegovina na neki način navikla da živi u tim uslovima. I ono što moderna historija Bosne i Hercegovine, pa kazat ću u mjeri u kojoj je to dostupno i neka ranija historija pokazuje, snaga Bosne i Hercegovine nije u snazi njenih institucija, već u snazi mudrih, odgovornih ljudi koji vrlo često imaju inicijative na ličnoj osnovi i nekakva snaga i vrijednost zajednice vrlo često je bila ključni argument, ključni akter i ključni faktor savladavanja tih nekakvih teških situacija. Sadašnja situacija jeste složena, imamo blokadu, ali imamo dosta nekakvih tinjajućih znakova odgovornosti ljudi na svim stranama. Bosna i Hercegovina je jedan kompleksan mehanizam. Bosna i Hercegovina ima tu jednu svoju bosansku duhovnost koja je iznad ovih etniciteta bošnjačkog, srpskog, hrvatskog, ostalih. Ta bosanska duhovnost je jedna snaga koju mnogi protivnici Bosne i Hercegovine podcjenjuju i ja mislim da ona i sad pokazuje da iz redova svih naroda imamo jednu vrstu mudrosti, konstruktivnosti i prijedloga. I ja mislim da ćemo prevazići blokade koje su trenutno prisutne na sceni u interesu svih naroda, jer se bojim ako ove politike nastave da djeluju na ovaj način, za 10-20 godina neće više imati ko ni da ih potvrđuje na izborima. Dakle, računate na tu našu duhovnu snagu, ali i na našu izdržljivost. Navikli smo na teške dane, teške situacije, blokade, pa težak život. Ja mislim generalno da sa teorije liderstva bosanski građani razmišljaju i djeluju u mnogim situacijama iznad nivoa na kojima djeluje i rezonuje njihovo liderstvo, što jeste jedna vrsta nelogične inverzije, ali s druge strane postoje i logično obrazloženje zašto se ova liderstva ponašaju ovako kako se ponašaju, jer ako nema krize i ako nema tenzija, ne bi bilo ni njih. I postojećim liderstvima tenzije u principu i odgovaraju, a ja mislim da bosanski čovjek zaslužuje bolje i ja mislim da će imati bolje.
Da se vratimo još malo na probleme granične policije. Godinama se govorilo o namještenim spiskovima za kadete granične policije. Malo se ljudi iznenadilo nedavnom akcijom Državne agencije za istrage i zaštitu. Upućuju li dokazi na izvršenje krivičnog dijela? Nezahvalno je na početku određene akcije govoriti o ishodu akcije. Da nije bilo ozbiljnih indicija da postoje elementi krivičnog dijela, ne bi bilo ni pretresa, ni hapšenja, ni obustave tog postupka. Taj postupak je pokrenuo direktor granične policije. Ja očekujem da će on vjerovatno i obustaviti tu konkursnu proceduru, ali to je njegova nadležnost i ja ću poštovati šta god ona bude. Ali mi smo imali tu i ranije nekih indicija da se u pojedinim procesima i postupcima stvari ne odvijaju na najkorektniji i procedurom najpropisniji način. Imali smo jedan primjer, ja nisam htio da potpišem dokument o odlikovanjima graničnih policajaca. Bilo je tu određenih pritužbi, međutim, sad u ovim hapšenjima imamo imena upravo ljudi sa tog spiska, što upravo potvrđuje nekakvu našu procjenu od ranije da se tamo nije baš sve radilo na najzakonitiji način. Ali ja očekujem da će direktor granične policije svojim aktivnostima u saradnju sa drugim agencijama za primjenu zakona i drugim elementima pravnog sistema stvari dovesti u red. Da li ste komunicirali sa članovima komisije koje delegira upravo Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine? Jesu li oni upoznati sa tim navodno unaprijed odabranim kandidatima? Postoji li bojazan da su i oni kao članovi komisije učestvovali u odabiru podobnih, a ne najboljih kandidata? Nisam s njima kontaktirao, ali ne mislim da su oni u to bili uključeni. Radi se o časnim i odgovornim pojedincima. Dva pomoćnika ministra su uključeni. Ne mislim da su oni u to bili uključeni. U javnosti je procurila informacija o verbalnom sukobu Dragana Kulića, pomoćnika direktora granične policije Bosne i Hercegovine, i Svevlada Hofmana, koji navodno traži poništenje zadnjeg odabira kadeta granične policije Bosne i Hercegovine. Da li ste saglasni da tako nešto treba uraditi, jer evo, proces je definitivno kompromitovan? To su za mene špekulacije, ali ja očekujem da će direktor granične policije u skladu sa svojim ovlastima i dobrim poznavanjem tog procesa donijeti ispravnu odluku. Gospodine Cikotić, Odbor za žalbe policijskih službenika kojeg imenuje Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na vaš prijedlog ne postoji, dakle, od mjeseca maja, kada je ranijem sazivu istekao četvrogodišnji mandat. Zbog nepostojanja tog odbora dolazi do zastarijevanja disciplinskih postupaka protiv policijskih službenika koji su počinili ozbiljne propuste. Sada će u pitanje doći i dalja konkursna procedura za prijem kadeta u graničnu policiju Bosne i Hercegovine. Šta radite da riješite ovaj problem? Pa što se mene tiče, ja sam taj problem riješio još u junu, ali nemamo sjednica Vijeća ministara. Naime, na toj zadnjoj sjednici Vijeća ministara ja sam dostavio prijedlog za imenovanje članova tog odbora koji je odgovarao svim kriterijima. Vrlo su složeni kriterijima. Morate imati predstavnike ministarstava, različitih agencija, određenu strukturu policijskih službenika, pravnika, etničku strukturu i neke još druge aspekte. Sve smo to zadovoljili. Međutim, imali smo onda primjedbe od strane predsjedavajućeg i jednog zamjenika i onda smo sjeli, napravili smo dvije izmjene kojima smo te primjedbe praktično udovoljili i imamo prijedlog, ali nema sjednica Vijeća ministara i ne imenuje se taj odbor. I ja očekujem da će se na prvoj sjednici on imenovati, a svjestan sam činjenice da taj odbor određene postupke dovodi do zastare. Nismo dobili ni tumačenje, iako je bila ideja da stari odbor nastavi raditi dok se ne imenuje novi. Nismo dobili saglasnost da nastavimo raditi na taj način, tako da mislim da je to jedna od posljedica nerada Vijeća ministara. Iako je svečano otvoren prošle sedmice, granični prelaz Svilaj bi za nešto više od dva mjeseca mogao biti zatvoren. Šta možemo očekivati? Mi smo poslali prijedlog dokumenta za otvaranje pregovora o kategorizaciji tog graničnog prijelaza. Predsjedništvo treba da da saglasnost za pregovore, onda ćemo mi opet formirati tim za pregovore sa Republikom Hrvatskom. U taj tim ulaze predstavnici više uprava, agencija i ministarstava.
Dakle, čekamo da predsjedništvo odobri početak pregovora. Gospodin Cikotić, u Pandorinim dokumentima je i 6 bosansko-hercegovačkih kompanija. Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine u okviru svojih nadležnosti već se bavi ovim pitanjem. Dokle se stiglo, koje informacije možete podijeliti sa nama? Pa vidite, ja mislim da je i vama poznato da samo ministarstvo nema direktnih ingerencija, ali postoje agencije koje djeluju u sastavu ministarstva i one će nastaviti. Mislim da je u ovoj fazi prerano komentarisati te istrage i sve postupke koji su zatim vezani, ali vam mogu reći da mislim da mi i u domaćem pravosuđu imamo znatno puno ozbiljnih i urgentnih predmeta od tih koji su obuhvaćeni Pandorinim papirima, barem prema onome što je do sada prisutno. Šta je ono što je najurgentnije? Pa ja mislim da je to stvar pravosuđa i tužilaštva prije svega. Da, za pojedine medije nimalo optimistično ste poslali poruku vezano za Pandorine dokumente koja je protumačena na način da su pojedinci ili grupe koje učestvuju u mehanizmima organizovanog kriminala iznad institucija koje se bore protiv njih. Nisam kazao da su iznad. Kazao sam da oni koji učestvuju u aktivnostima organizovanog kriminala sarađuju brže i efikasnije od pripadnika sistema sigurnosti. U tom smislu sam komentarisao. Oni nemaju političkih, etničkih, vjerskih, regionalnih, partijskih i drugih predrasuda. Vođeni interesom, oni jako efikasno i brzo sarađuju, brzo rješavaju pitanja. A mnogi naši nosioci odgovornosti u institucijama pa i liderstva na najvišem nivou svoju snagu više pokazuju time što će nešto zaustaviti, ne time što će nešto riješiti. I mislim da tu postoji jedna bitna razlika. Kriminalci sa stanovišta svojih interesa i ciljeva efikasno i brzo rješavaju stvari, što nije uvijek slučaj sa političkim i sigurnosnim sistemom koji trebaju biti brana takvog djelovanja i takvog ponašanja. Gospodine Cikotiću, sastali ste se u četvrtak u Sarajevu s ambasadorom države Katar. Razgovarano je o mogućnostima unapređenja, saradnje dvije države, zajedničkim odgovorima na globalne sigurnosne izazove. Šta su danas ti globalni sigurnosni izazovi i šta bi podrazumijevao taj zajednički odgovor? Pa vidite, nekakav ključni razlog tog sastanka je činjenica da sam krajem marta ove godine boravio na jednom sajmu policijskog naoružanja i opreme. Tokom tog sajma sam razgovarao sa ministrom unutrašnjih poslova i premijerom države Katar i ponudio sam da Bosna i Hercegovina svoje iskustvo iz organizacije, pogotovo osiguravanja velikih sportskih događaja kao što su olimpijske igre, svjetsko skijaško vojno prvenstvo, Evropski festival mladih koji se održao ovdje 2019. godine, i pri čemu su neki od najodgovornijih pojedinaca u sastavu Ministarstva sigurnosti, ponudio sam mogućnost da naša iskustva ponudimo Kataru za organizaciju osiguranje predstojećeg svjetskog fudbalskog prvenstva koje se održava naredne godine u Kataru. Razgovor na tu temu oko dolaska tehničkog tima Ministarstva unutrašnjih poslova Katara koji bi razgovarao sa predstavnicima Ministarstva sigurnosti i nekih drugih organizacije je bio osnovna tema. Neki opšti sigurnosni izazovi borbe protiv terorizma, organizovanog kriminala i nekih drugih pitanja koji eventualno mogu da tangiraju dvije države su pomenuta, ali isto tako i ideja da Katar povećanim pristupom u sferi ekonomije, povećanim investicijama može da doprinosi jednom kvalitetnijem ukupnom društvenom ambijentu. I snaga ekonomije vrlo često definiše snagu odbrane i kvalitet sigurnosti određene države, a ne snaga njene policije ili vojske, pa je i to bio jedan od aspekata našeg razgovora. Gospodine Cikotiću, hvala vam za ovaj razgovor. Vrijeme je predviđeno za ovu emisiju, a samim tim i za naš razgovor je isteklo. Hvala vam još jednom za vaše vrijeme. Hvala vam. Selmo Cikotić, ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, bio je naš gost, bio je ovo Novi dan. Hvala što ste bili sa nama u prethodna 3 sata. Ostanite uz program N1 televizije. Sve eventualno propušteno u Novom danu možete potražiti na našem portalu kao i na našim društvenim mrežama. Prijetan dan, doviđenje.